Novi dogovor i nova prevara za borce. Jednomjesečni rok u okviru kojeg je trebala biti održana sjednica o zahtjevima demobilisanih boraca ističe sutra, a sjednica nije zakazana. Tek naredne sedmice zakazane su dvije sjednice, no ni jedna od njih ne odnosi se na dogovoreno. Pokušao sam kontaktirati gospodina Edrena Mušića. Dosta puta slao sam poruke da se javi. Gospodin neće da savi. Pozvali smo vas da vidite kako se ponašaju i nas vlastodržci. Oni misle da je ovo njihova država i da oni mogu raditi šta je volja i potpisivati, lagati. Jer oni evo, lažu već 4 godine. Na sjednici zastupnici bi trebali razmatrati boračke zahtjeve poznate još od juna prošle godine, od kada borci protestuju ispred tadašnje zgrade Vlade Federacije. Borački registar, ukidanje finansiranja svih boračkih udruženja na nivou federacije koje postoje 1603 i borački dodatak. Mi od tog nećemo odustati. Vjerujte da mi smo 18. kad smo bili na komisiji, znači i kolegi kad je odredio, znači mi smo naša 3 zahtjeva dostavili i oni se znaju. Mi se nalazimo u svetom mjesecu Ramazanu, naravno, i to nam je još jedna satisfakcija nas pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine da pokažemo doista dostojanstvo ovom parlamentu, da i oni znaju da smo mi kazali da ćemo zalediti naše aktivnosti do sjednice parlamenta. Ukoliko je one održi, mi ćemo naravno uz dogovor sa predstavnicima u kampu činiti ono što mi mislimo da trebamo činiti. Ovo je, kažu, dokaz da vlast nema razumijevanja i da su ih obmanjivali čak i svojim pozivima da se za zahtjeve umjesto masovnim protestima trebaju boriti kroz institucije. Tu borbu nije dočekao Šefik Mehmedović, kojem je pozlilo krajem aprila u boračkom kampu u Sarajevu, nakon čega je preminuo, a danas mu je klanjana dženaza. On je 17. borac iz kampa koji je umro. Svaki dan se sve manje, a povećava se brojovi takozvani branitelja boraca. Ovi ljudi koji kažem koji su lažnjaci, oni su glasačka mašinerija vladajućeg dvojca HDZ-a i SDA. To je činjenica i to se zna, to će teško biti riješiti, ali ovi su ljudi istrajni, evo vidite da su ono što kaže doslovno da spremni dati i zadnju kap krvi za pravdu i za ovu državu. Borci su još jednom resornog ministra Salku Bukvarevića pozvali na objavu registra, navodeći da se istinski borci ne stide što su bili u ratu. Pozvali su i građane i demobilisane borce na masovno okupljanje ispred zgrade Parlamenta Federacije naredne srijede, za kada je zakazana tematska sjednica o boračkoj populaciji.